Kreditna podrška države omogućena je uredbom o podršci poljoprivrednim gazdinstvima i preduzetnicima. Ko će moći da iskoristi tu kreditnu podršku, bit će fizička lica nosioci poljoprivrednih gazdinstava u iznosu od 6 miliona dinara za naravno sve oblasti poljoprivredne proizvodnje. Tu se obuhvata stočarstvo, ratarstvo, vinogradarstvo, voćarstvo, cvećarstvo, plasteničarska proizvodnja, povrće na otvorenom. Što se tiče pravnih lica i preduzetnika, oni će moći da imaju 3 miliona dinara na raspolaganju za likvidnost svojih preduzeća, tako da Ministarstvo poljoprivrede subvencionisaće deo kamate, a rok otplate tih kredita biće od 3 do 5 godina, zavisno koju vrstu kredita bude gazdinstvo uzelo. Poljoprivrednicima je omogućena i jednokratna pomoć države. Prijavljivanja za ovu pomoć neće biti, dobit će je svi oni koji su upisani u centralnu bazu poljoprivrednih gazdinstava na osnovu preseka od 16. aprila. Jednokratna novčana pomoć svim poljoprivrednim proizvođačima koji su pretrpeli neke štete usled proglašenog vanrednog stanja i koronavirusa, tako da će moći da ostvare ove podsticaje svi nosioci poljoprivrednih gazdinstava, sva pravna lica, preduzetnici i zadruge, svi, znači oni koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, a iznos podsticaja će biti usredsređen na plasteničku proizvodnju u zaštićenom prostoru, na stočare i na pčelare. Tako da svi oni proizvođači koji u centralnoj bazi imaju upisane površine pod plastenicima, oni će dobiti podsticaj 25 dinara po metru kvadratnom do najviše 90.000 po jednom gazdinstvu. Svi stočari koji se bave govedarstvom, po kravi će biti uplaćeno 3.000 dinara, najviše 30, znači za 10 krava po jednom gazdinstvu. Svi koji se bave očarstvom i govedarstvom, podsticaj će biti 500 dinara po grlu, najviše 20.000 po gazdinstvu. I naravno, pčelare je, znači oblast stočarstva, jako bitna. Svi oni koji imaju 70 i više godina, a nosioci su gazdinstva ili članovi tog gazdinstva, oni će dobiti 800 dinara po košnici pčela. Stručnjaci Poljoprivredne savjetodavne službe tokom vanrednog stanja sa poljoprivrednicima komuniciraju telefonom i putem interneta.